Bacanti, ecco, lo dice cosa ha fatto il video di questa aiuta. Njega odmah možeš na početku. Jedna vam godišnica. Hvala također. 5-6 puta da se... Ja sam došao prvi tu, 6 sata sam tu. Ovu koga si. Hajde. Izvolite. Izvolili smo, čekajte, već od toga nismo vidjeli. Hele, sve da moće pića. Sve da moće pića. Ooooooo, gdje si pećilo? Natali. Da budem do tega okla da vidim šta je bilo. Čekaj! Čekaj!